Možemo? Sve spremno? Svaka čast. Poštovani predstavnici medija, dobar dan još jednom. Evo, imao sam potrebu da se vanredno obratim na ovu temu vezano za isplate plata za onih 16 ljudi koje se naveo u krivičnoj prijavi. Kao što mi je poznato, ja sam 8.6. ove godine predao krivičnu prijavu okružnom javnom tužilaštvu i predao sam zahtjev za inspekcijski nadzor u Ministarstvu uprave lokalne samouprave, odnosno upravnoj inspekciji, kako bi utvrdili zaista šta se tu dešavalo sa platama unazad dve ili tri godine, odnosno za 21. 22. i ovaj dio 2023. godine, kako bi ustanovili da li je došlo do zloupotrebe javnih sredstava, do zloupotrebe službenog položaja i da li su određenim ljudima koje se naveo u krivičnoj prijavi isplaćena sredstva, odnosno više sredstava na konto plate nego što im pripada. Kao što znate, zapisnike budžetske inspekcije nisam još dobio, iako sam dobio informaciju da je budžetska inspekcija po nalogu okružnog javnog tužilaštva izvršila inspekcijski nadzor i zatvorila tu vrstu finansijskog aspekta iz kojih smo trebali da saznamo koji je to iznos sredstava koji je gradonačelnik zloupotrebom položaja omogućio protivpravnu imovinsku korist. Dobio sam 5.7. obaveštenju izvršenom inspekcijskom nadzoru gradskoj upravi grada Banja Luka iz Ministarstva uprave i lokalne samouprave, ovo je 5.7. i od predaje krivične prijave i od predaje ovog zahtjeva za inspekcijski nadzor, ja nisam želio da izlazim u javnost sa ovom temom kako bi omogućio nadležnim institucijama da obave svoj posao i nakon toga izvijeste između ostalog i mene, odbornike i javnost Banja Luke, šta se tu zaista dešavalo. Zbog toga vam još jednom govorim, 5.7. sam na svoje ime, obzirom da sam naveo svoju adresu za dostavu, dobio inspekcijski nalaz upravne inspekcije Ministarstva uprave. Još jednom govorim, nisam želio da na bilo koji način utičem na ove institucije time što bih istupao u javnosti ili tražio od njih što brže rješavanje. Nakon što sam dobio informaciju da su i upravna inspekcija i budžetska inspekcija završili svoje inspekcijske nadzore, onda sam logično zatražio informaciju šta se tu dešavalo kako bi zaista utvrdili da li je, kako sam ja naveo u krivičnoj prijavi, za 2021. 2022. i 2023. godinu načinjena šteta u budžetu grada u iznosu od preko 350.000 konvertibilnih maraka koji je isplaćeno za ovih 16 ljudi koje sam naveo u krivičnoj prijavi. Obzirom da do danas nisam dobio zapisnike budžetske inspekcije, znate i sami da smo održali četvrtak sednicu kolegijuma i da je zaključak kolegijuma bio da imaju 24 sata na dan dostave. Taj rok istekao u petak 14 sati. Evo, sačekao sam još nekoliko dana u nadi da će se ljubazno odazvati našem zaključku. Nakon što sam ustanovio da ti ljudi prosto ne mare za zakonodavnu vlast grada Banja Luke, ponašaju se toliko bahato da im ne znači ništa ni kolegijum, ni odbornici, ni građani Banja Luke, ni javnost, njih interesuje samo trošenje javnih sredstava, u ovom slučaju budžet grada Banja Luke. Onda sam se odlučio da vam iznesem određene podatke koje sam dobio nakon što je upravna inspekcija obavila svoj inspekcijski nadzor. Pa evo, uzet ću za primjer. Ovo rješenje od 20.7.2023. Ovo rješenje odnosi se na ukidanje rješenja o plati broj 13.131/21/22 od 1.8.2022. Konkretno radi se o Danijeli Kajkut. To rješenje o ukidanju je potpisao gradonačelnik. Evo, pogledajte. Znači, ovo nije rješenje koje je došlo iz nekog ministarstva ili da je naloženo ili kako god je on to obrazlagao. Ovo rješenje je potpisao gradonačelnik i ukinuo je po ovom rješenju 15% Danijeli Kajkut na platu po osnovu obavljanja poslova pod otežanim uslovima rada počeo od 21.7.2023. godine. Ona je mimo ovih 15% imala još 30% na platu po osnovu obavljanja visokosloženih, najsloženijih i izuzetno značajnih poslova. Znači da je na svoj koeficijent i osnovnu platu imala još 45% na platu. I tako svaki ovaj čovjek koji sam naveo u krivičnoj prijavi, naravno različito u iznosima
i procentualno kako je kome davao, ali ovi ljudi koji su obavljali pozicije ovlašteni ili neovlašteni potpisnika, oni su imali svi po 45% na platu. Evo pogledajte, ovdje su sva rješenja za ove ljude koje sam naveo u krivičnoj prijavi i za sve ove ljude gradonačelnik je ukinuo rješenjem ovih 15 ili 10%, zavisi kako je kome davao, a tiče se obavljanja poslova pod otežanim uslovima rada. E vi sad zamislite, da bilo koji načelnik odjeljenja, jer su oni glumili da su načelnici odjeljenja, treba da dobije na platu 10-15% na otežane uslove rada. A nijedan radnik koji obavlja te poslove, po njima ne mora da dobije povećanu platu za otežane uslove rada. Zamislite da su samo načelnici odjeljenja i ljudi koji su bliski gradonačelniku rade pod otežanim uslovima. Ja mogu to i da razumijem. Njegovo ponašanje, ono kako se on ophodi prema njima, možda im je i malo dao kako se on ophodi prema svemu tome. Ali da se vratimo na ovaj pravni aspekt. Ministarstvo uprave i lokalne samouprave imalo obavezu da na osnovu mog zahtjeva utvrdi da li su u skladu sa zakonom i svim aktima koji su viši od ovih rješenja, mislim prije svega na pravilnik o sistematizaciji, rješenje o plati, rješenje o raspoređivanju, u skladu sa zakonskim aktima. Danas, na osnovu ovih rješenja koje je on ukinuo 27. vidimo da nisu bili u skladu sa zakonom i sa svim zakonskim aktima koji definišu ove oblasti. Meni je potpuno jasno sad, a nadam se i vama i građanima Banja Luke, zbog čega mi ne možemo do danas da dobijemo zapisnike budžetske inspekcije, jer bi kroz to definitivno utvrdili koliko je budžet oštećen, koliko su ovi ljudi dobili protivpravno imovinske koristi i time potvrdili da ovi ostalih 700, 800 ili 900 radnika u gradskoj upravi nisu mogli dobiti svoje plate, jer smo mi izglasali da, da dođe do povećanja za 150 maraka, ali su oni ovaj novac potrošili kako bi povećali sebe plate. Ovi dana, po nalogu gradske uprave, sindikalna organizacija, članovi sindikata, održavaju razne sastanke i legalne, i nelegalne, i formalne, i neformalne, sa članovima sindikata i svim zaposlenim u gradskoj upravi. I to samo s jednim razlogom. Kako bi rekli da Ljubo Ninković, skupština grada, hoće da smanji plate za onih 400 nešto radnika koliko su naveli. E sad govorim i obraćam se još jednom radnicima. Radnici gradske uprave, ovo je dokaz da lažu. Ja da sam imao namjeru da ukidam ili da smanjujem bilo kome platu, naveo bi sve te ljude u krivičnoj prijavi. Naveo sam 16 ljudi u krivičnoj prijavi i ja vam sad pokazujem rješenja kojima je gradonačelnik ukinuo nelegalne plate za tih 16 ljudi. Da je mislio da on smanji plate, to bi uradio 27. kad je ukinuo i ovim svojim najbližim saradnicima. Pošto to nije uradio tada, sad mogu samo da konstatujem sljedeće. Ovo sad što vam prijete, da je na osnovu moje krivične prijave i moje želje da ova gradska uprava uđe u zakonske i legalne tokove, je samo pokušaj da vas prepadnu i da optuže kako će Ljubo Ninković ili Skupština grada da vam ukine platu u cilju da oni ispadnu ljudi koji štite vaša prava i plate. Još jednom govorim, da sam htio, naveo bi sve ljude u krivičnoj prijavi. Da su oni htjeli da vam ukinu, ukinuli bi 27. Ovo sad što rade prema vama i prijete da će smanjiti platu za 10% je samo pokušaj da optuže mene i Skupštinu grada da radimo protiv vas. Prije nekoliko dana sam rekao da ću raditi na tome i lično se založiti da svakome od vas se poveća plata za 300 maraka, prije svega mislim na radnike gradske uprave i to ne to. Sad vam govorim da sam obavio razgovore sa svim koalicijalnim partnerima i svi odbornici SNSD-a, Socijalističke partije, Demosa i potpredsjednik Čudić će podržati ovo o čemu sam vam rekao. To je sasvim dovoljna većina da podržimo da se povećaju plate svakome od vas za po 300 konvertibilnih maraka neto. U narednom periodu ćete vidjeti ko će biti protiv toga, na koji način će se pokušati boriti i vrlo vjerovatno će nastaviti da vrše ovakve pritiske kao što vrše zadnjih nekoliko dana
plašeći radnike kako će im se smanjiti plata. Smanjit će samo ako budu htjeli da optuže Skupštinu grada da radi protiv vas. Zato što imam dokaze da lažu, još jednom ih pokazujem, znači skoro prije, evo, 27. čovjek je ukinuo rješenje svojim saradnicima. Da je htio, ukinuo bi tada i svim ostalim ljudima. Ukinuo ovim ljudima koje sam ja naveo u krivičnoj prijavi. Imamo li pitanja? Hvala.